Povodom obilježavanja krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Aranđelovdana, pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo organizovali su akciju dobrovoljnog darivanja krvi na koju se odazvalo 50 dobrovoljnih davalaca tečnosti koja život znači. Povodom obilježavanja slave MUP-a Srpske Svetog Arhangela Mihajla, pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo organizovali su dvodnevnu akciju darivanja krvi u saradnji sa službom transfuzije bolnice Srbije u Istočnom Sarajevu. To je već naša, da kažem, tradicionalna aktivnost koju mi sprovodimo više puta u toku godine, gdje darujemo dragocjenu tečnost koja je potrebna našim građanima za liječenje. Također i ovim putem mi kao pripadnici ministarstva pokušavamo da ostvarimo kontakt i da imamo dobre, da kažem, odnose sa građanima i kroz darivanje krvi kao jedne od akcija koje mi sprovodimo. Ovoj humanoj akciji darivanja krvi odazvalo se 50 pripadnika Policijske uprave Istočno Sarajevo, među kojima je i pripadnik jedinice žandarmerije Istočno Sarajevo Milojko Jokićević. Dobrovoljni sam davalac krvi, ovo je 23. put da dobrovoljno dajem krv. Smatram da je to human gest iz razloga zato što može pomoći nekome u spasi život. Šef službe transfuzije bolnice Srbija Jelena Stojanović-Lukić ističe da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske redovni davaoci krvi kako na akcijama, tako i mimo akcija. Ova akcija ima veliki značaj zbog smanjenih rezervi krvi svih krvnih grupa u našoj službi. Dakle, potrošnja krvi je bila malo veća u prethodnom periodu, tako da u naredna 3 dana imamo zakazane 4 akcije dobrovoljnog davalaštva kojima ćemo popuniti naše rezerve i pomoći i svim pacijentima koji se liječe, dakle, i u ovoj ustanovi, a i koji čekaju na operacije u drugim ustanovama. Inače, eto, mogu apelovati na sve koji nikada nisu ranije davali krv da dođu, da nam se pridruže. Krv se može darovati svakih radni dan od 7 do 2 časa u našoj službi ili na akcijama na terenu. Iz službe transfuzije bolnice Srbije ističu da je najveći nedostatak nulte krvne grupe i pozitivne i negativne, te pozivaju sve humane građane koji su u mogućnosti da se odazovu nekoj od akcija dobrovoljnog darivanja krvi ili da dođu svakim radnim danom u prostorije ove službe i daruju tečnost koja život znači.